Poštovani gledalci HDA, još jedan sportski pozdrav sa stadiona Asim Ferhatović Hase. Prijateljska utakmica između fudbalskog kluba Sarajevo i turskog velikana Galatasaraja. Veliki pozdrav i od mene. Dakle, uspjeli smo vidjeti sastav Galatasaraja. Večeras istrčati na olimpijski stadion Asim Ferhatović Hase. Itekako su prvotimci. Nešto više kasnije o njima. Evo sastava Sarajeva. Čemo nešto o Emiru Obuči, Alenu Škori nešto kasnije kada budu i napuštali teren. Evo vidjeli smo ih, obojica su tu na centru, izvešće početni udarac. Ostali smo dužni informaciju, mogli ste i vidjeti malo čas grafički. Glavni sudija ove utakmice, Irfan Peltu iz Sarajeva, poprilično mlad sudija, ali jedan od boljih bosansko-hercegovačkih sudija ove sezone. Sudio je Sarajevu posljednju ligašku utakmicu upravo na ovom stadionu protiv ekipe Olimpika kada je Sarajevo pobjedilo sa 3-1. Veliki aplauz. 10.000 gledalaca koji su se okupili na stadionu Asim Ferhatović Hase za Emira Obuću. Evo, ako ga nismo dugo vidjeli, onako je već počeo da sjedi, iako ima tek 37 godina. Zaista velika legenda, igračka legenda u posljeratnoj historiji Sarajeva. Kerim je govorio o nekim njegovim brojkama. Četvrti najbolji strijelac u historiji fudbalskog kluba Sarajevo. Nije mala stvar u svakom slučaju, s obzirom 70 godina da Sarajevo postoji, biti četvrti najbolji strijelac. Ima jedan zanimljiv još podatak, da je recimo samo u Premier ligi postigao 62 pogotka, u Kupu Bosne i Hercegovine 19 golova, u Kupu UEFA 8 pogodaka. Evo, dovoljno reći, u Kupu UEFA da su iza njega ostale legende kao što su Pašić, Musemić, Sušić, slovima u istoriju fudbalskog kluba Sarajevo. Emir Obuća, sigurno mnogi golovi ostaće. Dio te generacije 81. godišta s Alenom Škorom, Pelakom, Haskićem, oni su tada zvali se Koševske bebe, jako su dobro igrali u tom jednom periodu. Evo oproštaja i za drugog igrača, to je Alen Škoro, koji evo u 11. minuti susreta izlazi iz igre. Evo da kažemo par riječi za njega, važio za najvećeg talenta u Bosni i Hercegovini u posljedatnom periodu. Imao je debi protiv Gradine samo sa 17 godina u sezoni. To je postigao 8 pogodaka. Pamti se njegov gol sa 30 metara od jedinstvu. Uslijedio je zatim i poziv u A tim. Faruk Hadžibegić ga je zvao na sadlovskom inostranstvo, Marseille. Razni menadžeri su vrtli oko. Svaka čast za ovaj gest fudbalskog kluba Sarajevo i što su odlučili da ovu dvojicu nogometaša isprate na ovakav način. Napad Galatasaraja, da li je tu bila nedozvoljena pozicija? 1-0. 1-0 za Galatasaraj u 13. minuti. Sigurno za trenutak da je tu bila nedozvoljena pozicija. Sada ćemo vidjeti iz ponovljenog ugla. Evo vidjet ćemo, ostao je dole Almir Bekić. Evo, pratimo to. Da, ostao je Almir Bekić dole kao lijevi bek. Iz tog razloga nije bilo ofsajd pozicije. Umut Bulut je lijepo vidio na drugoj strani svog saigrača Aldina Olčana. I eto, to je već 0-1. Zaista lijepa akcija fudbalera Galatasaraja. Umut Bulut ovdje nesebično, iako se možda očekivao njegov udarac prema golu plakala, kažem, lijepo vidio Olčana i eto, Galata vodi već sa 0-1 na poprilično, možemo reći, otvaranju utakmice. Tim u ovom posljednjem meču Galata je doživjela poraz. Rustemović pokušao pas kroz sredinu, nije to prošlo, dobra reakcija vezne linije. Galate na lijevoj strani je bio sam Grospovic, ali lopta ide na desnu stranu. Ubacivanje, velika prilika i to je 2-0. Eto kako lako dolaze do našeg gola nogometaši Galatasaraja. Vidjeli ste izgubljena lopta Rustemovića na sredini. I evo, sada ćemo vidjeti to na usporenu snimku. Tarik Gamdal je asistent, a Sinan Gumuš je strelac ovog lijepog pogotka. U stvari nije bilo ni teško na kraju Sinanu Gumušu pospremiti ovo u mrežu. Sve mu je zaista lijepo pripremio Tarik Gamdal sa ove desne strane. Pogledajte još jednom, faktički situacija 3-2, odlična povratna lopta. I kao penal je ovo bilo možda i lakše za Sinana Gumuša. Dosta sporo se vraćala odbrana Sarajeva. Već u 25. minuti 2-0 vodi Galatasaraj. Sinan Gumuš, 21. posmatrati ovu utakmicu. Razlog je njihovo skandiranje imena Vedran Puljić. Znamo da se na Koševu već tradicionalno to proslavlja. Duljević sada u prilici. Duljević! Bravo. Evo pogotka. Pogodak za Duljevića. Evo pogotka. Sjajna reakcija kapitena Sarajeva Harisa Duljevića. Fantastičan je 1-1, to i sada pokazao, divno prevario svog čuvara i onda slabijom lijevom nogom
savladao Gonena. 2-1, imamo sjajnu utakmicu nakon 27 minuta. Evo, 27 minuta, već tri pogotka smo vidjeli. Dva u mreži je plakala i Duljević je uspio ovdje prevariti Sabrija i onda lijevom nogom pogoditi mrežu golmana Gonena. Jako lijep pogodak Harisa Duljevića, koji je odnedavno i postao kapiten fudbalskog kluba Sarajevo. Da, ovo je za Duljevića treća utakmica kako nosi kapitensku traku. Debitovao je na onom susretu protiv Slobode ovdje na Koševu kada je Sarajevo pobijedilo sa 1-0, nakon toga u prošloj utakmici protiv, svakako je definitivno jedan od najzahvalnijih fudbalera Sarajeva. Ponovo je Sabri Sarioglu ispao na toj svojoj desnoj strani. Almir Bekić, divno ubacivanje. Osmanović nije uspio primiti tu loptu i dalje može biti opasno. Rustemović, pa Berberović, nešto jači pas na desnu stranu za Kalasija. Centar šut, dobar, evo prilike, gol! 2-2. Amer Bekić je strelac. Sjajan centar šut Kalasija sa desne strane i Amer Bekić pogađa, odličan je u igri glavom. Sada se jako dobro postavio, evo oduševljenje na stadionu Koševo. Sarajevo izjednačilo rezultat na 2-2 u 43. minuti. Nevjerovatno je da smo skoro najavili pogoda kamera Bekića, jer smo prije ove akcije govorili o njemu, dosta ga hvalili. Idealan centar šut Ahmada Kalasija. I onda rutinski Amer Bekić završava ovo pogotkom. On je već postigao tri pogotka ove sezone u Premier ligi. Kerim je rekao malo prije, direktno donio tri boda Sarajevu protiv Slobode, a uspio postići onaj izuzetno bitan pogodak protiv Zrinskog u Mostaru, kada je Sarajevo eliminisalo Mostarce iz kupa. I eto, zaista Amer Bekić, kako Kerim reče, i pored izuzetno jake konkurencije u napadu Sarajeva, možda i najviše pokazao u nekih posljednjih 5-6 utakmica. Tako je, dugo je bio nosioc igre. Sarajevo bilo u problemu sa operacijom Mateja Delača kada su praktično ostali na jednom golmanu. To je bio samo plakalo. Da vidim odmah opasan napad Sarajeva po desnoj strani. Amer Bekić, evo prilike, 3-2 vodi Sarajevo. 3-2 vodi Sarajevo, kakav preokret. Opet Bekić. Amer Bekić strijelac. Osmanović je ipak prošao po desnoj strani. Ako sam dobro vidio, nije ni bitno. Na kraju Amer Bekić, njegov drugi pogodak na utakmici, potpuni preokret. Evo te situacije, još jednom Okić je ubacio, Osmanović nije baš na najbolji način zahvatio loptu, ali dobro je ispalo jer je ta lopta došla onda do Amera Bekića, koji postiže svoj drugi gol u ovom susretu, pa mislim nekih 20-30 sekundi da se igralo u drugom poluvremenu i Bekić je uspio savladati, pa rekli bi još dovoljno nezagrijanog golmana Era Išćana, koji je ušao prije par trenutaka u igru. 0-2 je vodila Galatasaraj, a eto Saraj... Zabaviti. Kompletna sportska javnost, jednostavno moramo se i u tom infrastrukturnom dijelu primaći Evropi. Da vidimo sada ovaj napad Galatasaraja, lopta je na sredini terena. Dobro kombinuju u trenucima igrači turskog tima, imali prilike za udarac. Groskrojc, dobar dupli pas. Ovo je sada možda prilika za Galatasaraj. Treba izblokirati taj udarac i kakav pogodak. Kakav pogodak postignut u 70. minuti susreta. Izvanredan gol mladog nogometaša Galatasaraja sa brojem 37. To je Batuman Ergun, koji je ušao prije par trenutaka, ali pogodio je zaista same rašlje. Pavlović se bacio na tu loptu, međutim nije imao šanse, čini mi se, prilikom ovog udarca Erguna. Da, asistencija Sabrija Sarioglu, a evo vidimo tu situaciju koji je sada prešao na lijevo krilo. Nije nešto bila jaka ta lopta, ali je imala fantastičnu parabolu, jednostavno ispružio se koliko je dug i širok Bojan Pavlović, ali nije imao šanse da ovo uhvati. Evo još jednom vanjskim dijelom stopala, fantastičan pogodak, fantastična utakmica na Koševu, 3-3. Mladi, talentovan igrač Galatasaraja. Možemo biti zadovoljni apsolutno i onim što smo vidjeli na terenu, 6 pogodaka, dopadljiva igra. Evo upravo u ovim momentima Irfan Petu odsvira u kraju utakmice, možda i najrealnije na kraju da je završilo nerješeno 3-3. Nije dobro krenulo po Sarajevo, s obzirom da su gubili 2-0, ali eto, uspjeli su se vratiti fudbaleri Sarajeva. Evo sada, naravno, sportski pozdrav svih fudbalera. Kažem, zaista jedno lijepo veče u Sarajevu, otprilike pred nekih 10.000 gledalaca na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase. Sportski pozdrav i dvojice trenera, koji će, nadam se, nešto kasnije našoj kolegici Adisi Šehić, ako ništa, bar Miodrag Ješić, sasvim sigurno i dati izjavu. Evo, upravo Miodrag Ješić sada će dati...